metara očišćenog glavnog tunjera, glavnog tunela. Mi smo naišli na nevjerovatno veliki broj bočnih prolaza tunela. Preko 200. To na desnu stranu tamo, to na ovu, evo stvar ovako, desnu, a na lijevu. Ove bočne prolaze mi samo otvorimo da vidimo šta se dešava, da ih čistimo, mi ne bi za 100 godina ušli u piramide.